Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite vesti na srpskom jeziku RTK1. U poslednje 24 časa registrovano je još 172 slučaja inficirana virusom korona. 14 osoba je preminulo, dok je broj izlečenih pacijenata 114, saopštio je Nacionalni institut za javno zdravlje. U srpskim sredinama na Kosovu registrovano je 11 novih slučaja virusa korona. Izlečeno je 35 osoba, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje u Severnoj Mitrovici. Na severu Kosova, na osnovu 86 uzoraka uzetih 7. avgusta, zabeleženo je 6 novih slučajeva infekcija. U srpskim sredinama južno od reke Ibar evidentirano je još 5 novoinficiranih. Na severu Kosova novooboleli su iz opštine Severna Mitrovica, Zvečan i Zubin Potok. Kada je reč o srpskim sredinama južno od Ibra, pozitivni slučajevi zabeleženi su u Štrpcu i po jedan pozitivan slučaj u Gračanici i Gnjilanu. Prema najnovijim podacima, tokom prethodna dva dana, na severu Kosova izlečena su 29 pacijenta, 15 iz Severne Mitrovice, 6 iz Leposavića, 4 iz Zvečana i 4 iz Zubinog Potoka. Od ove nedelje na Kosovu će pojedine privatne zdravstvene ustanove koje imaju dozvolu Ministarstva zdravlja početi da obavljaju serološke i PCR testove na COVID-19. Ministar zdravlja Kosova Armen Zemaj najavio je ranije da su licence dobile 33 laboratorije koje će pružati usluge seroloških ispitivanja, dok su samo dve laboratorije licencirane za PCR testiranje. Prema uredbi vlade Kosova cena serološkog testa ne sme biti veća od 20 eura, dok će za PCR testove biti potrebno izdvojiti i do 50 eura. Do sada se na Kosovu testiranje na COVID-19 provodilo samo u laboratoriji Nacionalnog instituta za javno zdravlje u Prištini, dok su od 17. jula serološke ispitivanja počela da se vrše i u sektoru primarnog zdravstvenog sistema, odnosno u centrima porodične medicine koji su u nadležnosti opštine Priština. Serološki testovi su oni na osnovu kojih se može utvrditi da li je osoba imala koronavirus i radi se putem uzoraka krvi. Sa druge strane, PCR test određuje da li je virus aktivan u organizmu, a vrši se analizom briseva iz nosa i grla. Vlada Kosova na čelu sa premijerom Abdulahom Hotijem na današnjoj sednici usvojila je nacrt zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Evropske unije i Kosova o makrofinansijskoj pomoći Kosovu. Iz Ministarstva financija najavljeno je da će od dana započeti sa isplatom iz hitnog paketa mera građanima i preduzećima za neisplaćene mesece, potvrdila je na Facebooku ministarka Hikmete Bajrami. Sporazum o zajmu između Evropske unije i Kosova o makrofinansijskoj pomoći Kosovu potpisan je 30. jula 2020. godine. Nakon odobrenja vlade, nacrt zakona će biti upućen Skupštini na usvajanje, nakon čega će početi realizacija zajma u maksimalnom iznosu do 100 miliona eura. Ovaj zajam odobrio je Evropski parlament kao i Savet Evrope na zahtev vlade Kosova kao podršku u borbi sa ekonomskim posljedicama pandemije. Ministarstvo financija radi prekovremeno. Trezor i odeljenje za budžet vrše sve pripreme za početak izvršenja plaćanja iz hitnog paketa za građane i preduzeće od ponedeljka. Sledeće nedelje izvršit ćemo sva sredstva za neplaćene mesece na osnovu paketa za hitne slučajeve. Bajrami je dodala da će sva sredstva biti isplaćena i izvinila se građanima i preduzećima zbog kašnjenja, jer je, kako je navela, bilo nemoguće izvršiti plaćanje bez rebalansa budžeta koji je usvojen u Skupštini pretprošle nedelje. Kosovski premijer Abdulah Hoti najavio je da Kosovsko ministarstvo obrazovanja i Nacionalni institut za javno zdravlje u skladu sa odlukama vlade pripremaju priručnik o načinu organizovanja predstojeće školske godine na Kosovu. Slične najave o konačnoj odluci i načinu organizovanja nastave danima dolaze iz Beograda, ali nije jasno čijih preporuka će morati da se pridržavaju srpske obrazovne institucije na teritoriji Kosova. Konačna odluka o otvaranju škola biće donesena u skladu sa epidemiološkom situacijom, a u proces donošenja odluka biće uključene i opštine koje će biti odgovorne za sprovođenje. U narednim nedeljama bićemo u kontaktu sa gradonačelnicima i opštinskim direktorima za obrazovanje kako bismo razgovarali o mogućim modelima nastave, napisao je Hoti na Facebooku.
Do početka školske godine ostalo je 20-ak dana, a nastavnici, roditelji i đaci još uvek ne znaju kako bi mogla da izgleda nastava u školama. Očekuje se da se do sutra iznesu preporuke o uslovima u kojima će se nastava odvijati. Razmatraju se različiti modeli za početak školske godine usled epidemije, ko će moći da ide u školu, kako će izgledati nastava, raspored časova i ostala tehnička pitanja. Istraživanja koja se tiču COVID-19, iskustva država koje nisu prekidale nastavu tokom pandemije te smernice zasnovane na medicinskim preporukama. Biće parametri na osnovu kojih će biti doneta odluka o početku školske godine. Kako je saopšteno, Ministarstvo prosvete već neko vreme radi na stručnom uputstvu, a radi se i na tome da nastava počne sa radom od 1. septembra. S tim da mlađi razredi idu u škole, a ostali će imati kombinovanu nastavu. Ono što treba roditelji da znaju, da je da samo zdravo dete može da ide u školu, znači bit će na neki način saradnici u svemu ovome, što je i za očekivati. Biće potrebno da dete svakog jutra pre polaska u školu pogledaju, eventualno izmere temperaturu, da se ne bi to prepuštalo samim školama. To je jedna stvar. S druge strane, bit će potrebno da pomognu i da razgovaraju o tome sa svojom decom, što će opet sve videti i kroz priloge koje se planiraju da se puštaju na televiziji preko javnog servisa. Samo ponašanje u školi biće isto tako definisano kako za nastavnike, tako i za učenike. Neće to biti tako teško kao što možda na prvi mah izgleda. Napravit će se to tako da deci bude potpuno jasno. Glavni cilj u donošenju odluke biće da se obezbede uslovi da ne dođe do zaražavanja u školi i da se obezbedi nastava na daljinu za sve cikluse, te kako rešiti pitanje produženog boravka. Ponašanje u školi će biti definisano i za nastavnike i za učenike. O svemu, kako je izjavila premijerka Ana Brnabić, ministar prosvete Mladen Šarčević obavestiće javnost u utorak, kada će izneti detaljne planove i uputstva ponašanja u obrazovnim ustanovama. Govoreći o nastavi na univerzitetima koja počinje u oktobru, Brnabić je rekla da univerzitet ima autonomiju, ali da je vlada ranije dala preporuke za fakultete da se nastava odvija uz mere prevencije, kao što je nošenje zaštitnih maski i držanje distance. Za kraj vesti i vremenske prognoze, na Kosovu i danas pretežno sunčano, u popodnevnim satima mogući pljuskovi. U Prištini je danas izmereno prijatnih 28 stepeni. Prema najavama meteorologa, tokom sutrašnjeg dana sunčano, popodne mogući kratkotrajni lokalni pljuskovi. Minimalna dnevna temperatura iznosiće 16, maksimalna do 28 stepeni. Bile su ovo vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i budimo odgovorni. Doviđenja.